I dok će jedni reći da su električna vozila ipak stvar budućnosti, drugi će se složiti s nama da nikada nije prerano postati zelen, odnosno ekološki osviješten. S time se slažu i u HEP-u, gdje su nas uvjerili kako je priča o e-mobilnosti puno šira. Uz električne automobile i električne punionice postoje različiti oblici električnih vozila. Također postoje električni bicikli, postoje kvadricikli i pa čak postoje i električni brodovi. Osim njegovih glavnih prednosti, to da prilikom korištenja električne energije kao pogonskog goriva ne dolazi do emisije štetnih plinova, te samim time smanjena je i buka jer se radi o elektromotoru, električno vozilo izgledom se ne razlikuje od benzinca ili dizelaša, čak mu i motor na prvi pogled izgleda isto. Uštede u vožnji su značajne nego kad vozimo auto na konvencionalna goriva i evo, doživljaj vožnje je poseban, pa možemo isprobati. Evo, vozimo se i ništa se ne čuje. Samo se čuje zvuk kotača na cesti. Koliko najbrže može ići električni auto, recimo ovakav gradski? On ima postavljen limit na maksimalno 140 km na sat, no međutim postoje i eko modovi vožnje. A baterija se u ovom vozilu štedi i na druge načine uz suzdržavanje od korištenja klime. Kada pustim gas, auto koči sam i energija se vraća iz kotača, prenosi se u bateriju i na određeni način se štedi. Ono što vas može odbiti pri kupnji električnog vozila je njegova cijena. Neka su čak duplo skuplja od konvencionalnih. No nije sve tako crno, ipak možete proći jeftinije. Hrvatska je broj 1 u Europskoj uniji dodjeljivanju poticaja za električna vozila. Prva država u Europi je Norveška, no oni nisu dio Europske unije, tako da Hrvatska drži mjesto broj 1 po visini poticaja za novo kupljeno električno vozilo i ono iznosi 70.000 kuna. A što kad ostanemo bez goriva, odnosno struje? Korisnici električnih vozila u Hrvatskoj, osim kod kuće u garaži, uz predviđeni adapter uključen u utičnicu, bateriju u svom automobilu mogu za sada besplatno puniti u HEP-ovoj garaži i 19 punionica diljem Hrvatske. Osim gradova Vukovar, Labin, postavljene su punionice 4 u Osijeku, jedna u Slavonskom Brodu, u Križevcima, Opatiji i tako dalje. U planu imamo još u narednih nekoliko mjeseci ćemo postaviti otprilike 5 do 7 punionica i u drugim gradovima. Na punionici na kojoj smo punili naš automobil vrijeme punjenja iznosi oko 3 do 4 sata. No na takozvanim brzim DC punionicama vozilo možete napuniti kudikamo brže. HEP-ove AC/DC punionice imaju multistandard priključke koji su pogodni za sva vozila. Određeni tipovi električnih vozila imaju standard i mogućnost primanja velikih količina snaga istosmjernom strujom i kroz te punionice, to su punionice velikih snaga i tada se auto može napuniti otprilike od 15 minuta do pola sata, recimo koliko vam treba da popijete kavicu. Stoga nema straha od odlaska s električnim vozilom na more, pogotovo kada znamo da je HEP-u nedavno odobren projekt kojim će olakšati takav put svim korisnicima. Temeljem tog projekta planiramo do kraja 2017. godine na hrvatskim autocestama instalirati 27 rapidnih multistandard punionica minimalne snage 50 kW. Možda se do tada odlučite za kupnju električnog vozila, pa će vam putovanja na ljetovanje biti ugodnije i jeftinije.